Video sam na opštini oglasnu tablu da ide projekat sa malinarstvom, s tim što da i mi učestvujemo. Projekat se realizovao. Ja sam dobio 2400 sadnica, zasadio, porodica je sretna. Ne patam poslije, tako imam direktorišene organizacije USAID-it, Aftit, da kemi gjithë një gjuhë për bashkë, kemi dalë, kemi bisedu edhe me disa fermerë, kemi pa që ka fermerë të interesunë, ka njerës të tjenë pa punë dhe kanë interesimin të kultivojnë mjere. Sa Eurofrutijem imamo ugovor na 5 godina o plasmanu i prodaji malina. A to znači mnogo. Vitin e kalur, unë asë një kilogram mjedrë nuk e kam pasën nga komuna në Obërdes. Nërsa këtë verë, veç kam fillu, kemi bërë një farforme, kemi bërë dhe lidhjen dhe retniken mes poplit Shqiptarë, Sërbë, Turqë, tjera të. Na kraju bih hteo da se zahvalim USAID-ovom projektu, Unapredimo Kosovo zajedno, hvala im od srca. Dobio sam CNC plazmu, to je mašina koja sama radi. Prvenstveno se zahvaljujem organizaciji USAID koja je sprovela program Unapredimo Kosovo zajedno, koja nam pružila mogućnost da poboljšamo kvalitet proizvoda. Za mene i moju porodicu znači puno. Više od 90% radim sa Albancima. Imamo i još novi klijenti. Planiram da proširim proizvodnju i povećamo za 20-30% prodaju. Për herë të pare kemi zhvillu një projekt në pjesën veriore, do thotë me farmerët e komunitetit serb. Pa pružena mi je podrška zato što sam sklopio ugovor sa agroprodukt iz istoka, znači sve što proizvedem mogu njima da prodam. To mi je mnogo znači u životu. Ove godine želim da proširim još veću proizvodnju. Ovo mi je druga godina i ovo mi je bila pun rod. Komunikimi ka qenë vazhdimësi i mirë, që që zëtri Milic Bozhevic ka shprej interesin të bëj zjerimin e si përfaqeve në kultivim. Sve što naberem, odmah dođe kamion, uzmu sa super, sa kosovskim Albancom, znači iz istoka, super imam saradnju. Puno se zahvaljujem toj organizaciji što mi pomogla mojej porodici i mene da ostvarimo dodatni prihod za moju porodicu i za mene.